Možemo, ok. Moramo da kažem da odnosu na početak jutra situacije kada su u pitanju nepravilnosti na izbornim mjestima u Podgorici se nima nije popravila, nasuprot tome MANS dobija toliko prijava da jednostavno nismo u mogućnosti da ih sve u, što se kaže, realnom vremenu obradimo, a pored toga moram da kažem da imamo i dalje veoma izražen pritisak na naše posmatrače, kako one koji se nalaze na samim biračkim mjestima, tako i one koji se nalaze iste biračkih mjesta, naročito posmatrače koji prate nezakonitu evidenciju glasača koji izlaze na izbore, što se pokazalo jedna od baš velikih nepravilnosti kada su u pitanju izbori u Podgorici. Ponovno su imali slučajeve da su ti ljudi maltretirani i šikanirani od strane kako članova biračkog odbora, tako i nekih lica koje nismo mogli da identifikujemo. I MANS je već, što sam rekao prethodno, podnio krivične prijave protiv više lica koje su maltretirale naše posmatrače. Ono što moram da kažem jeste da to se pokazalo kao istinito da procedura glasanja putem pisma, iako je u odnosu na prošli zakon dosta pooštrena, i dalje se sprovodi uz zaista velike nepravilnosti. Tu imamo ogroman broj prijava od naših posmatrača da jednostavno imamo dvije stvari. Jedna se odnosi da na određenim biračkim mjestima gdje smo imali zanemarljiv broj glasova putem pisma na prethodnim izborima, sad imamo desetostruko veće iznose zahtjeva građana za glasanje putem pisma. Tako su to biračke mjesta na koje će MANS posebno obratiti pažnju kako bismo prevenirali bilo kakvu vrstu zloupotrebe. Ono što smo već uradili, odnosno pokušali da uradimo, jeste da smo probali podnesemo krivične prijave po informacijama koje smo i dokazima konkretne koje smo prikupili od građana i od naših mobilnih ekipa. Međutim, paradoksa, kancelarija Vrhovnog državnog tužioca na izborni dan je zaključena. Znači, MANS do nekih 12 sati danas je prikupio 29 krivičnih prijava koje se odnose na konkretna krivična dijela koja su kažnjiva krivičnim zakonikom Crne Gore, i tu imamo od pokušaja kupovine ličnih karata do zastrašivanja, ucjena, najrazličitijih vrsta krivičnih dijela, ali jednostavno to ne možemo procesuirati jer Vrhovni državni tužilac je odlučio da danas ne radi. Znači, mi smo došli ispred kancelarije, kancelarija je, koliko god to apsurdno zvučalo, zaključana, i jednostavno niko danas u mogućnosti nije da prijavi krivično djelo koje se odnosi na slobodu izbora. MANS je također se odlučio da, ukoliko već nemamo tu mogućnost, da sva krivična djela prijavi upravi policije, međutim za sada nikakvu povratnu informaciju nismo imali od te institucije. Moram reći da u tom smislu apsolutno ne postoji saradnja za sada ni tužilaštva ni uprave policije da na vrijeme prevenira konkretna krivična djela koja se dešavaju na današnji dan. Vi se sjećate da smo u prethodnom periodu prije izbora imali odgovore tužilaštva koji su tvrdili da jednostavno nema dokaza. Sada kad mi imamo konkretne dokaze, imali smo i tada, ali sada kad imamo konkretne dokaze da se dešavaju krivična djela, dok mi pričamo o njima, gdje je potrebna neposredna i direktna akcija i policija i tužilaštva, mi dolazimo u situaciju da jednostavno tužilaštvo danas ne radi. Buk će vam reći konkretno kada su u pitanju krivična, odnosno kada su u pitanju još neka još neke nepravilnosti koje smo utvrdili, koje su specifične. Vi znate da po prvi put se sada i kod strane MANS-a prati glasanje u Zavodu za izvršenje krivičnih sankcija, i tu smo identifikovali određene prekršaje koje su najteža moguća vrsta povrede kada je u pitanju zakon o izboru borljivih poslanika. Hvala lijepa. Kao što smo rekli, dakle, ovo su prvi izbori u Crnoj Gori na kojima se prati glasanje u Zavodu za izvršenje krivičnih sankcija, i prvi izbori u Crnoj Gori gdje glasanje u Zavodu za izvršenje krivičnih sankcija sprovode članovi biračkog odbora, kako to se radi i na drugim biračkim mjestima. Dakle, na prvom monitoringu izbora u Zavodu za izvršenje krivičnih sankcija na oba biračka mjesta u Spužu, mi već imamo uslove za zatvaranje oba biračka mjesta. Dakle, MANS je uspio sa svojim posmatračima da identifikuje najteže povrede zakona o izboru odbornika i poslanika, i to govorim o onome da birački spiskovi koje ljudi imaju, odnosno članovi biračkog odbora imaju na biračkim mjestima u Zavodu za izvršenje krivičnih sankcija, ne odgovaraju onome što je zaključeni birački spisak na teritoriji Podgorice, odnosno ostalih opština gdje se izbori odvijaju. Dakle, mi smo na biračkom mjestu 1
što je kazneno-popravni dom identifikovali lice koje se zove Igor Kljajević, koje je došlo da glasa na biračkom mjestu u ZIKS-u, koje je upisano u zaključeni birački spisak i po njemu ima pravo glasa na ovim izborima, međutim, to lice nije bilo evidentirano u biračkom spisku koje je Zavod za izvršenje krivičnih sankcija imao. Dakle, čovjeku koji je upisan u birački spisak Crne Gore, koji ima pravo glasa na ovim izborima, nije bilo omogućeno da glasa zato što ga nema u biračkom spisku koji je dostavljen Zavodu za izvršenje krivičnih sankcija. Prema zakonu o izboru odbornika i poslanika, ako se ti spiskovi razlikuju, birački odbor se po automatizmu raspušta, a glasanje se ponavlja. Ista situacija desila nam se i na drugom biračkom mjestu, također u ZIKS-u, a to je biračko mjesto istražni zatvor u Podgorici, gdje je licu Dragan Đuroviću, rođenom 1978. godine, također bilo onemogućeno da glasa, jer se on prema evidenciji biračkog spiska koju su u ZIKS-u imali, ne nalazi u biračkom spisku. Dakle, i Đurović je, kao i Kljajević, bio i upisan i dan danas u ovom trenutku, dok ja o tome govorim, u zaključeni birački spisak, dakle, obojica imaju apsolutno pravo glasa na ovim izborima, međutim, po evidenciji koja je data Zavodu za izvršenje krivičnih sankcija, jednostavno, oni ne postoje i samim tim oduzeto im je pravo glasa. Imajući to u vidu, Manjs je evo hitno inicirao, vi znate da smo pozvali sve partije da podnose prigovore, odnosno da podnosimo prigovore, jer mi nemamo, nažalost, kao posmatrači pravo da formalno pravno procesuiramo sve prigovore, odnosno sve nepravilnosti i kršenje zakona izbora odbornika i poslanika. Dakle, to je već otišlo ka partijama, mi se nadamo da će u nekih sat vremena najkasnije to biti i procesuirano ka Državnoj izbornoj komisiji, da bi se što prije moglo odlučiti da se zatvore ta dva biračka mjesta, odnosno da se odredi termin ponavljanja glasanja, kad će zaista svim licima koja su pritvorena u istražnom zatvoru, odnosno licima koja su na odsluženju kazne u kazneno-popravnom domu, biti omogućeno da glasaju, jer ta lica imaju to pravo po zakonu i po biračkom spisku koji je zaključen za sve opštine u Crnoj Gori. Dakle, mi se nadamo da će DIK i morao bi negdje, jer im je to zakon i tu vrlo jasan, dakle, ne ostavlja se prostor za bilo kakvo odlučivanje, po automatizmu se moraju zatvoriti biračka mjesta i ponoviti glasanje, zaista se nadamo da će se to desiti kako bi se konačno krenulo sa poštovanjem zakona izbora odbornika i poslanika. A pošto ja nisam bila na prvom presu, ako biste morali otprilike nekoliko rečenica objasnite šta su suštini najveći problemi, nezavisno samo od ZIKS-a nego generalno u Podgorici, šta je to u ovom momentu što se tiče regularnosti? Konkretno, ono što je zajedničko za većinu biračkih mjesta, odnosno za većinu pravilnosti koje su nam prijavljene, jeste da su posmatrači masa zabilježeni, imamo slučaj gdje su oni fotografisani, lica koja su ispred biračkog mjesta vršili evidenciju birača koji izlaze na biračko mjesto, odnosno takozvano brojanje sigurnih glasača. Ima više prijava da je to rađeno iz automobila koji su bili parkirani, iz objekata koji se nalaze pored ovaj biračkih mjesta i najnovije prijave koje imamo upućeno to da imamo određene osobe koje tokom čitavog dana sjede na tom biračkom mjestu i vidjeli smo već i na internetu da imamo i konkretne video snimke koji potvrđuju da se ta nezakonita evidencija vodi. Od ostalih znači, konkretnih prijava, oni su uglavnom odnosile na to da smo imali primjera da je na nekoliko biračkih mjesta povrijeđena tajnost glasanja, da su ljudi javno izjavljivali za koga glasaju, a da birački odbor nije poništavao ta biračka mjesta, niti unosio tu vrstu nepravilnosti u zvanični zapisnik. Takođe, imali smo nepravilnosti koje se odnose na znači, tren biračkog mjesta gdje su naši posmatrači zabilježili da određena lica zastrašuju birača, odnosno naročito birače romske populacije su sugerirajući za koga da glasaju, ali takođe da se na određenim punktovima u gradu dijele životne namirnice i ostala vrsta socijalne pomoći. Naravno, ono što ćemo te dobiti kao kompletne podatke i što sam već rekao, to je glasanje putem pisma. Ja znam da sam obećao te podatke kompletirane za ovu preskonferenciju, ali vjerujte da nam je trenutno prioritet da obezbijedimo da svi naši posmatrači budu bezbijedni na svojim biračkim mjestima i da jednostavno dozvodimo da bilo ko od njih bude dalje maltretiran ili vršen pritisak. Naravno, sve što bude prijavljeno, sve će biti procesirano, imajući u vidu kratke rokove koje zakon ostavlja, ali ćemo se potruditi da sve što je svaki naš posmatrač zabilježen na terenu bude adekvatno procesirano. Državne izborne komisije, kad smo pošto uzeli pre njih sad pravim izjave predsjednika, njima do sad ništa nije stiglo. Prigovora, osim ovaj vaš da vas nisu pustili, ono, s obzirom da ste akreditovani za određenje i vas i CDT-a.
ćeš nekako. Je li moguće da ništa nije došlo do sad, s obzirom na partije, jel to treba? Ovo je više sad pitanje nerazumijevanja zakona. Dakle, s obzirom da su lokalni izbori u pitanju, prva nadležnost, odnosno prvi onaj ko odlučuje, su opštinske izborne komisije po prigovorima. Tek onda, kad ona odluče i donesu odluku, onda se ide na državnu izbornu komisiju kao drugostepeni organ. Jedino ono gdje državna izborna odlučuje u prvoj instanci je upravo ono o čemu sam vam ja pričao, a to su birački, odnosno to su glasanje u Zavodu za izvršenje krivičnih sankcija. Dakle, po našim informacijama, evo ni do sada, malte ne, čak ni opštinske izborne komisije nisu imale sjednice da odluče po podnesenim prigovorima, tako da je zaočekivati da državna izborna komisija nije imala sjednicu da odlučuje po prigovorima. Međutim, ono što mene čudi jeste da nisu imali nekoliko sjednica da daju instrukcije biračkim odborima kako treba da se ponašaju, kako bi se preveniralo maltretiranje posmatrača izbora, kako bi se preveniralo zabrana ljudima da idu i da prate glasanje putem pisma i kako bi se obezbijedilo da se slovo zakona sprovede onako kako je napisano, a ne onako kako neko po direktivi želi da ga sprovede, odnosno na potpuno nezakonit način. Ono što sam vam ja se nadam i izvinjavam se zbog toga u stvari ostao dužan jeste da vam pokažem, dakle, za ova lica o kojima sam govorio iz biračkog spiska kojima je zabranjeno, odnosno kojima je onemogućeno da glasaju, ovo je zvanična evidencija sa sajta virači.me, dakle evidencija državnih organa Crne Gore, gdje su ta oboje od tih lica za koje smo podnijeli prijave uredno, kao što vidite, zavedeni u birački spisak i po njemu imaju pravo glasa, dakle ovo je i finalna potvrda da su ta lica upisana i da imaju pravo glasa, odnosno da je neko iz nekog razloga uz X-u njih onemogućio da glasaju. A znate li šta se dešava u Tološima, pošto imam informaciju da je intervenisala policija prije nekih pola sata? Imate li precizniju lokaciju, pošto Tološ ima 10-15 biračkih mjesta. Znači, procedura je tako da sve informacije koje dolaze u MANS o naše poslodače za provjeravanje strane znači, mobilnih ekipa i sve ono što je provjereno i što ide na provjeru se postavlja na našem live feedu. Tako da sve informacije koje dobijete na live feedu se može korati na koliko bilo nepravilnosti. Naravno, ako imate nešto konkretno da ovaj treba provjeriti, mi ćemo svakako dostaviti kao informaciju i provjeriti. Nije nikakav problem. Ja sam vam kažem da u sljedećoj press konferenciji u 17:30 i tada se nadam, neću da obećavam, pošto sam slagao poznanci navada sa prošli, kuda ću imati kompletnije podatke kada su u pitanju glasačka mjesta gdje je povećan broj zahtjeva za glasanje.